Gleda se CD Evropa. Zašto, kako je visoki predstavnik Schmidt bez imalo otpora evropskih institucija mogao donijeti izmjene izbornog zakona? Ko je ta Evropa? Kakve su to institucije koje nam obećavaju kandidatski status, a dopuštaju nametanje izbornog zakona koji se kosi sa svim evropskim standardima? Denis Čarkeđić je magistar evropskih integracija, zna evropski politički i birokratski aparat. Radi u udruženju koje se zove Zašto ne, a vama objašnjava zašto da, zašto za, zašto Evropa da za ono što je u Evropi ne. Vanjska politika Evropske unije, njen je najslabiji stub i mnogi će s pravom reći da ona postoji samo formalno. U praksi, ondje i kada Brisel mora zauzeti čvrst i jasan stav i u skladu sa njim jedinstveno djelovati, Evropa se sakrije unutrašnje kompromise nakon kojih čeka da se problem ili sam od sebe riješi ili da ga za Evropu riješi neko drugi ili da će posljedice jednostavno nekim čudom nestati. Iako ekonomski gigant, ne treba biti Henry Kissinger da se shvati da Evropska unija u isto vrijeme je geopolitički patuljak sa kojima svjetske sile mogu, ali i rade šta hoće. Svijet u kojem su Sjedinjene Države brinule o našoj sigurnosti, a Kina i Rusija osiguravale prosperitet, više ne postoji. Riječi su Josefa Borela izgovorene prije par dana, a koje potvrđuju kakvu je poziciju Evropska unija dovela sebe. No, to bi bio samo njen problem, da nije nas koji od nje takve zavisimo ili mislimo da zavisimo. Ko od nas u Bosni i Hercegovini bolje zna što znači hipokrizija, nekonzistentnost, neodlučnost i nedosljednost vanjske politike Brisela. Ta ista vanjska politika Evropske unije godinama u našoj zemlji zvanično, kako u dokumentima, tako i u retoričkoj ravni, propagira evropske vrijednosti, dok u isto vrijeme onaj njen nezvanični dio, zamotan u diplomatske rukavice svih vrsta i dezena, čini sve da ne samo zaštiti one koji blokiraju eurointegracijske procese, već zaštiti pa i pojača mehanizme u političkom i pravnom sistemu Bosne i Hercegovine koji te iste kočničare čine jačim i stabilnijim na vlasti. Sjetimo se samo famoznog i neustavnog mehanizma koordinacije koji je na sve moguće načine bio nametan dok nije bio nametnut od strane tadašnjeg šefa delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Wigemarka. Od briselskih diplomatskih odaja do bosansko-hercegovačkih kafana, Wigemark se nije smirio dok nije u našu zemlju uz pomoć domaćih evropejaca uveo mehanizam na osnovu kojeg su u razgovoru sa Unijom kantoni i entiteti na ravnoj nozi sa državom. Na kraju, ta isti Wigemark na dan objavljivanja mišljenja Evropske komisije o članstvu Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji poručio nam je da s tim mehanizmom nećemo moći u Evropu i otišao. Brisel je nedavno ukinuo i svaku mogućnost uvođenja sankcija političarima u Bosni i Hercegovini, izmijenivši mehanizam odlučivanja o tome na način da je sada za to potreban konsenzus svih članica. Samo politički neuk čovjek može i pomisliti da će sankcije od strane Brisela bilo kome i bilo za šta u Bosni i Hercegovini ikada biti uvedene. No, ovoga puta stvari su otišle korak dalje i puno su ozbiljnije. Naša zemlja, izvjesno je, dobit će kandidatski status u decembru ove godine. U uslovima za kandidatski status nema ništa u vezi izbornog zakona čime je Evropska unija priznala Schmidtove izmjene kao kredibilne i pored toga što su one, između ostalog, kose sa onim što piše u mišljenju Evropske komisije za Bosnu i Hercegovinu i analitičkom izveštaju, a piše da smo morali redukovati kako način izbora, tako i način odlučivanja zasnovan na etničkom principu. Schmidt je etnički princip ojačao. To znači da je Evropska unija još jednom ne samo aminovala, nego sada je potpuno jasno i učestvovala u procesu instaliranja mehanizama koji Bosnu i Hercegovinu udaljavaju od članstva, te tako po ko zna koji put osigurala da retrogradni politički elementi u našoj zemlji budu nagrađeni i nesmetano nastave svoj posao. I na kraju vratimo se geopolitici uz konstataciju da je nakon svega teško ne primijetiti da dok je Ruska federacija na frontu Ukrajine u defanzivi, ovdje u krilu Evropske unije čini se da joj odlično ide.